Opština Vrnjačka Banja i opštinska stambena agencija u saradnji sa firmom Srbija Autoput asfaltirali su deonicu koja prelazi preko mosta na reci Moravi ka naseljenom mestu Ugljarevo. Ovo je moj sagrađen pre 30 godina i da nije uopšte održavana ta kolovozna konstrukcija, tako da je došlo vreme na sanaciju iste i mi smo uz našu inicijativu i u saradnji sa Putevima Srbije rešili to i visina ove investicije je oko 1 milion dinara. Saobraćajnica koja vodi ka naseljenom mestu Ugljarevo samo je jedna od 60 putnih pravaca koji su do sada urađeni na teritoriji opštine. U narednih 6 dana biće izvršena sanacija glavnog puta u mestu Štulac. Visina ovih radova je negde 29 miliona dinara, sredstva su obezbeđena iz Republike. Deonica je dužine 1800 metara, znači 1800 metara, početna tačka je na samoj magistrali u Štulcu, a završna tačka iznad prodavnice u samom selu. Nakon asfaltiranja u Štulcu, u planu su. To su Vraneši, glavna ulica, onda Podunavci, Gračac, Novo selo, kroz Dubravu i ispod pruge ka Gočanima. To je tako to. Da obuhvatit ćete skoro sva sela zaseoke. Tako je, obuhvatit ćemo sva naseljena mesta na teritoriji cele Vrnjačke Banje. Opština Vrnjačke Banje u saradnji sa Kruševac putom izdvojila je 2 miliona eura za sanaciju i rekonstrukciju putnih pravaca na teritoriji opštine. Tim fondom obuhvatila je lokalne puteve, ulice i druga mesta kojima je potrebna obnova i prohodnost.